Miško Cerin odlazi na klupu, a u igri je Dragan Bošnjak. Pošto je Dragan Bošnjak izrazito odbrambeni igrač, jasno da Miroslav Blažević želi da u ovim kritičnim i odlučnim momentima susreta pojača svoju odbranu. Evo Dragana Manca i 2-2. Tek što je Bošnjak ušao u igru, jer je verovatno Blažević želeo da pojača svoju odbranu, Partizan je postigao izjednačujući pogodak. Pogledajte, lepo se probio prekazi, slabo su bili postavljeni igrači Dinamove odbrane i Dragan Mance, koji se u dosadašnjem toku igre nije, tako reći, ni primećivao, postigao je izjednačujući gol.